Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova oglasila se nakon što je Međunarodni krivični sud u Hagu izdao nalog za hapšenje predsjednika Rusije Vladimira Putina zbog ratnih zločina. Zaharova je poručila da taj nalog nema pravni značaj, odbacivši ga kao besmisleno parče papira. Mogući recepti za hapšenje koje izdaje Međunarodni krivični sud za Rusiju će biti pravno ništavni, poručila je Zaharova. Odluke Međunarodnog krivičnog suda nemaju nikakvog značaja za našu zemlju, uključujući i sa pravne tačke gledišta, napisala je ona na svom Telegram kanalu. Ona je podsjetila da Rusija nije potpisnica rimskog statusa Međunarodnog krivičnog suda. Nije potpisnica i ne snosi nikakve obaveze po njemu. Rusija ne sarađuje sa ovim telom, istakla je Zaharova. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.